Od dana stabilizacija vremena u toku dana pretežno oblačno, nakon jučerašnjeg prolaznog naoblačenja koje nam donelo samo pljuskove praćene grmljenom kad je palo oko 3 litra po metru kvadratnom, danas u toku dana postepeno razvedravanje, ali svežije. Minimalna temperatura iznosila je 13 stepeni, relativna mažnost vazduha 95%, pritisak 1005 milibara i duo je zapadni i severozapadni vetar koji će u toku dana preći u severac, a zatim u zapadni i severozapadni vetar. U toku dana od 23 do 25 stepeni. U noći između 14. i 15. juna pretežno oblačno sa temperaturom od oko 18 stepeni. Sutra nakon svežeg jutra u toku dana pretežno sunčano i toplije nego danas. Minimalna temperatura slična današnjoj oko 14 stepeni, a maksimalna od 27 do 29 stepeni. Od nedelje kreću tropske vrućine.